pretežno sunčano danas u našem gradu. Jutarnja temperatura iznosila je 4 stepena, tokom dana do 13 stepeni. Duva slab severozapadni vetar brzinom do 4 metra u sekundi. Povišen vazdušni pritisak i danas iznosi 1015 milibara. Pretežno sunčan dan i lepo vreme zadržat će se i sutra. Jutro će biti nešto hladnije i osvanuće uz temperaturu od svega 2 stepena, dok nas tokom dana očekuje maksimalnih 14. Duvaće slab severni vetar brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje malo povišen. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo navode da je trenutno aktuelna priprema zemljišta za sadnju paprike, paradajza i krastavca, kao i priprema leje u plastenicima za setvu za proizvodnju rasada. Između 10. i 20. marta u plastenicima tunelskog tipa bez dodatnog zagrevanja se pripremaju leje za setvu za proizvodnju rasada, takozvanog rasada golih žila, odnosno za proizvodnju na otvorenom polju. U toku je i setva za proizvodnju rasada u objektima sa dodatnim zagrevanjem, u različite hranjive kocke i u kontejnere. U narednih 5 dana očekuje nas promenjivo vreme. Pretežno sunčano zadržat će se još sutra, ali nam vikend pred nama donosi novo naoblačenje sa mogućim padavinama. U ponedeljak i utorak dolazi do postepenog razvedravanja sa kratkotrajnim sunčanim periodima u toku dana. Najhladniji dan biće nedelja sa 14, dok će utorak sa 20 stepeni biti najtopliji dan u narednih 5. Očekivane biometeorološke prilike mogu uticati relativno povoljno na hronično obolele, ali se izvesna pažnja savjetuje kardiovaskularnim bolesnicima. Nesanice i glavobolja su moguće meteoropatske reakcije. Preporučuje se adekvatno odevanje i umerena fizička aktivnost.